brata upao na imanje. Zadrugari se okupili oko njega, Filip car će pretrnuti od straha kada ga bude ugledao. Zadrugari su primetili da je na imanje u Šimanovcima upao mačak. Oni su se okupili oko njega i krenuli da se igraju sa njim. Mačku se najviše obradovala Tanja Jovićević. Ona ga je uzela u ruke i mazila ga, a zadrugari su mu se divili kako je lep. Filip car se plaši mačaka, pa svi čekaju njegovu reakciju kada ga bude ugledao. Svi se sećaju klipa koji je nasmejao milione gledalaca, kada je mačka pala na njega, a on odmah pobegao u spavaću sobu. Nije izlazio iz sobe, dok zadrugari nisu oterali mačku iz prostorije. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.